Stanje u COVID ambulantama. U Šidskoj COVID ambulanti u toku jučerašnjeg dana obavljeno je ukupno 35 prvih pregleda, pozitivnih je 9. U Sremsko-Mitrovačkoj COVID ambulanti u protekla 24 časa obavljeno je ukupno 49 prva pregleda, a pozitivnih je 29. U Pećincima u toku proteklog dana obavljeno je 77 pregleda, 48 prvih pregleda i zabeleženo je 8 pozitivnih lica obolelih od COVID-19. U Staroj Pazovi testirano je 55 osoba, a novo obolelih je 16.